kruha. Tačno je 11 sati i 13 minuta. Pozdrav svima vama koji ste uz nas na 90,8 MHz. Srdačne pozdrave šaljemo i onima koji nas prate putem interneta, ali i svima onima koji nas prate u live prenosu na našoj zvaničnoj Facebook stranici. Kako smo to malo čas, moja koleginica Milica i ja rekle, i danas imamo gosta u studiju ovoga puta, a to je naš dragi Stefan Debota, Trebinjac, finalista muzičkog takmičenja Zvijezda možeš biti ti. Stefane, dobar ti dan i dobrodošao u Tadrina Radio. Bolje vas našao i pozdrav svim vašim slušalcima. Evo, ja rekoh na početku da si ti finalista takmičenja Zvijezda možeš biti ti muzičkog takmičenja, a moram da se vratim malo unatrag pa da kažem da kada smo razgovarali sa tobom ranije, u stvari kolege, kada su razgovarale s tobom ranije, ti si rekao da je tvoj cilj ulazak u finale ovog takmičenja i evo, ti si u finalu. Kakav je osjećaj? Tako je. Ostvario sam stvarno veliki uspjeh. Stvarno sam prezadovoljen. Puno sam podrške imao ovih svih 30 emisija koliko je prošlo. Preko pola godine se takmičim. Tako da ovim putem se zahvaljujem svim mojim prijateljima, porodici prvenstveno, svima ostalima koji su me podržavali. Kao što ste rekli, ja sam svoj cilj već ostvario, tako da zahvalio bi se svima onima koji su me podržavali svih ovih pola godine. Ali naravno, publika i svi oni koji te vole i koji prate tvoj rad treba da znaju da se ovdje put ne završava. Svakako ih pozivamo da glasaju za tebe, da te podržavaju. Veliko finale je u petak, jel tako? Jeste, veliko finale u petak, uživo u prenosu u 20 časova. Pozivam sve dobre ljude koji su me podržavali do sada, ako mogu da me podrže u finalu, putem glasanja. Na broj, evo možemo reći broj, da? Pa da, 096-230-007. Nastupam pod rednim brojem 7, to je taj broj zadnji da. Koji govori sve. Dakle, glasa se tako što se ostvari poziv, dakle ne šalje se poruka, nego se pozove broj 096-230-007. Pozivamo sve, dakle, koji te vole i podržavaju da glasaju za tebe. Više od pola godine, kako si rekao, malo čas traje takmičenje u šou Zvijezda možeš biti ti. Pjevao si razne pjesme od Dženana Lončarevića preko Dina Merlina, Željka Samadžića, Ace Pejovića. Šta si nam to pripremio za samo veliko finale? Pa za veliko finale sam pripremio pjesmu od Dina Merlina koja se zove Da šutiš i još jednu izvedbu sa pobjednikom od prije 4 godine, to je Adis Škaljo. Pjesmu koju, to jeste njegovu pjesmu koja se zove Mašala. Tako. Dakle, pjevat ćeš dva puta u toku takmičenja. Evo moramo da naglasimo i to da će i publika birati pobjednika, dakle osim žirija i publika će nagrađivati, u stvari birati pobjednika publike, je li tako? Tako je, bit će dva pobjednika, pobjednik žirija i pobjednik publike. Samim tim može se desiti da pobjedi samo jedan, to jeste da se usaglase publika i žiri. Pozivamo još jedan put sve i zahvaljujem se ovim putem svima koji su me podržavali još jednom. Kaži, ja se nadam evo, da će biti sve u redu, da će takmičenje proći u najboljem mogućem redu, da će prije svega tvoja okolina, tvoji prijatelji koji su te podržavali od samog početka glasati za tebe i da ćeš evo ostvariti uspjeh, pa možda i da pobjediš, zašto da ne u ovom takmičenju. Pa zašto da ne, sve je moguće, nekad snovi postanu i ja, tako da, sve da. Moguće. Želimo ti puno uspjeha i puno sreće u daljem radu. Evo, pozvat ćemo još jedan put sve da glasaju za tebe i da te prate u petak od 20 časova na HR televiziji. Tako je, hvala vama na gostoprimstvu i želio bi još jednom svima da se zahvalim. Hvala stvarno, pod utiscima sam, tako rečeno, tako da. Vidimo da to sve nekako emotivno doživljavaš, a vjerovatno je to tako i logično, zato ti želimo puno uspjeha i puno sreće da evo opravdaš to povjerenje koje si dobio do sada i nadam se da ćemo opet imati priliku da razgovaramo možda kad budeš sa pobjednikom evo godišnjeg izdanja ove emisije. Tako je, hvala vam još jednom, ja se nadam da će, ako ne budem pobjednik, bit će neka druga prilika možda. Naravno. Naravno. U snove svakako treba vjerovati, a treba i slušati Padrino Radio. Budite uz nas na 90,8 MHz.